إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله عز وجل به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، od pravila koja su predmet konsensusa među islamskim učenjacima, da će šerijat Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme ostati sačuvan do sudnjega dana i da neistina ne može prići Kur'anu niti sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme iz prijeda ni straga, da je neistina strana islamu, pa islam ostaje znači sačuvan dok uzvišeni Allah zauđel ne naslijedi zemlju i ono što je na zemlji, to je sredo me nastupi kijametski dan. Uzvišeni subhanahu wa ta'ala je obavezao sebe da će čuvati vjeru, islam. Pa kaže tebarake wa ta'ala, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. I mi smo u istinu objavili opomenu i mi ćemo je u istinu čuvati. Lahafidhun. Došao je glagol u prezentu. Znači, stalno će ga uzvišenje Allah čuvati. Kur'an, a isto tako i sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Što nije bio slučaj sa prijašnjim objavama i religijama, nije se uzvišenje Allah za živo obavezao, niti je dao nama garanciju da će čuvati te knjige, pa se desilo ono što se desilo s tim knjigama. Za razliku, znači, od Kur'ana, odnosno šerijata Muhammeda, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. I trud koji se ulaže u očuvanje islama je veliki i manifestuje se na različite načine. A nema sumnje da je jedan od načina očuvanja islama i Kur'ana trud koji ulažu islamski učenjaci da bi čuvali izvore dina. Napade na Kur'an su veliki. No međutim, puno veći i puno ozbiljniji napadi se vode kada je u pitanju sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Stoga je trud u očuvanju sunneta kudi kamo veći nego trud u očuvanju Kur'ana. Jer Kur'an se prenosi sa generacije na generaciju. Da ga nismo pisali od vremena poslanika sallallahu alejhi ve sellem do danas, ne bi se ništa izgubilo od njega. Jer se stotine hiljada, da ne kažemo miliona ljudi u ovome umetu su hafizi Kur'ana na različite kirajete. Za razliku od sunneta poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, kada su učenjaci putovali i dugo putovali radi jednog hadisa, i o tome smo puno govorili, znači da bi putovali da provjere određeni hadis
ili riječ u hadisu, znači prelazili bi mile i mile i mjesecima putovali da se samo uvjere u ispravnost, odnosno u neispravnost dotičnog hadisa. Znači, napadi na sunnet su veći, zato što se sunnet, braćo, cijenjene sestre, smatra poklopcom, ili poklopcem u kome se nalazi Kur'an. Poklopac posude u kome se nalazi Kur'an, pa ako se makne taj poklopac, onda će se lahko natrunuti ono što je unutra, znači u samoj posudi, a to je Allahova knjiga Tebarake wa Teala. I to se navodi da je imam Šafije da je tako rekao, no međutim, nakon dugog napora i truda nisam uspio naći predaje gdje je to imao Šafija spomenuo, već mu se jednostavno pripisuje, Allah najbolje zna, i ako to nije kazao, to je sigurno, bez sumnje, jeli, ispravan izraz, ispravna konstatacija. Isto tako nema sumnje da je pokornost poslaniku sallallahu alejhi ve selleme ujedno i pokornost uzvišenom Allahu tebarake ve teala, kako kaže uzvišeni Allah: Inna alladhina yubay'unaka inna ma yubay'un Allah yadu Allahi fawqa aydihim. Oni koji tebi daju prisegu, oni daju prisegu, odnosno zakletvu i zavjet poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. فَمَنْ نَكَسْتَ فَيْنَمَا يَنْكُسُوا عَلَى نَفْسِ. Ako to prekrši, pa na svoju štetu to čini. وَمَنْ أَوْفَى بِمَا أَهَدَ عَلَيْهُ اللَّهَ فَسَيُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا. Ako ispuni ono na što se je zavjetovao, Allah će mu dati veliku nagradu. Pa je znači pokornost poslaniku sa osrme, ili njemu prisega, ili zakletva, to je ujedno pokornost Allahu te barake o teala. I kako kaže uzvišeni, kako je došlo u suri An-Nisa, omen yuti ar-rasul faqad ata'a Allah. Ako je pokoran poslaniku, takav je pokoran Allahu tebarake ve teala. I došlo u hadisu Ebu Hurajre, koga bilježe Buhari i Muslim, da je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao: Men ata'ani faqad ata'a Allah. Wa men asani faqad asa Allah. Ko mi se pokori, pokorio se Allah. A ko mi je nepokoran, takav je nepokoran uzvišenom Allahu tebarake ve teala. I nema sumnje da predaje, bilo da su ajeti, odnosno argumenti, bilo da su ajeti iz Kur'ana ili hadisi iz Sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem su brojni na ovu temu, i opet kažemo, to je predmet jednoglasnog stava među islamskim učenjacima, da je pokornost poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ujedno pokornosti Allahu tebarake ve teala. A nepokornost poslaniku, da je salatu wasalam, je nepokornost uzvišenom Allahu azza wa jalla. Stoga kada je čovjek došao kod Sa'ida ibn Musayyiba, poznatog tabiina, klanjao je taj čovjek poslije sabaha. A u drugoj predaji da je to bilo poslije ikindije. Znači, ili je klanjao poslije ikindije, poslije sabaha, bitno je da je jedno i drugo zabranjeno vrijeme za namaz. Znači tako. Pa mu je rekao ovaj čovjek, kaže: Šta misliš o Sa'id? Hoće li mene Allah, kaže, pržiti u vatri zato što klanja? On mu kaže: Nemoj klanjati u to vrijeme. Kaže: Pa će li Allah pržiti u vatri zato što klanja? I tako govori Ravotar. Kada mu kažeš: Nemoj učiti na tom i tom mjestu to i to, kaže: A hoće li me Allah kazniti zbog zikra? Pa ja učim tri puta kul huwa Allahu ahad prije propisanog namaza. Hoće li me Allah kazniti zato što učim kul huwa Allahu ahad? A on to objavio Kur'an. Kažem, kako je rekao Sa'id, no, Sa'id, neće te Allah kazniti zato što učiš Kur'an, niti zato što klanjaš, nego će te kazniti zato što radiš suprotno sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa te ne kažnjava zbog namaza, nego te kažnjava zato što radiš, suprotno onome što je učinio Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Jedna od pojava koja je danas prisutna među muslimanima, nažalost, ona vuče korijene duboko iz istorije islama, no međutim izgleda da se reaktivirala u ovome vremenu posebno, jeste poricanje i negiranje i odbacivanje sunneta poslanika sallallahu alejhi ve selleme razumom. Znači da čovjek odbaciva hadise razumom, jeli, misleći da ti hadisi ne poklapaju se sa Kur'anom,
ili drugim mutevatir hadisima, ili općim pravilima šerijata, ili zdravom logikom i slično tome. Pa su učinili svoje, možemo slobodno kazati, truhle mozgove, parametrom koji sudi sunetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa ispada sve ono što su radili učenjaci prije toga i pravila koja su postavili, znači da ta pravila nemaju nikakve vrijednosti, nego jednostavno treba se vraćati razumu kada se sudi. I možda to dokazuju riječima nekih islamskih učenjaka koji kažu, ima jedno pravilo u hadijskoj nauci koje kaže sihatu lisnan la jestelzimu sihat al metni al marwiji bihi. Hadis koji se prenosi lancem prenosilaca koji je ispravan, ne mora značiti uvijek da je vjerodostojan. Pazite dobro. Nije uvijek, nije fiksno pravilo, da ako je lanac prenosilaca ispravan, da mora biti ispravan šta i metn hadisa. Nije fiksno pravilo. Jer ponekad mogu biti ravija sve vjerodostojne, hafiz do hafiza, imam do imama, mislimo na hafiza hadisa, ili na hafiza Kur'ana. Oni su bili hafiza Kur'ana. To nije bilo među njima. A to je Ibn Hajar kada je govorio, za jednog raviju spomenuo ga, sjećam se da je iz Kufe taj ravija, kaže وَقِيلَ أَنَّهُ كَانَ لَا يَحْفَظَ الْقُرْآنَ. I govorilo se da nije znao Kur'an. On je bio jedna iznimka između ravija, pa da nije znao, znači da nije znao Kur'an. No, govorimo o hafizima, kada kažemo hafiz ibn Kesir, hafiz ibn Kesir, mislimo da je hafiz čega? Određenog broja hadisa, sad razilazi su nama, da li to stoji, 200.000 hadisa da bio hafiz, no međutim, ne misle se na hafiz Kur'ana, to je koji je bilo jasno ko dan. Imamo pravilo koje kaže da lanac prenosilaca ako je ispravan, ne mora znači da je uvijek ispravan i hadis. Ovo je tačno, ovo spominju neki islamski učenjaci. I dokazuju to da mogu biti, znači, ravije hafiz do hafiza, no međutim, može li neko ovdje napraviti grešku? Može li ne može? Kako ne može? Nisu oni meleki, nisu oni pogrešivi. Napravi grešku. Pa je lanac prenosilaca šta? Ispravan. Ali on pogriješio, napravio grešku. Ne možemo reći lanac prenosilaca nije ispravan. Nego taj hadis uporedimo sa drugim verzijama, pa vidimo, znači, gdje je mahana. Pa lanac prenosilaca može biti ispravan, a tekst hadisa ne mora biti. No, međutim, braćo, to su iznimke. To su jako rijetke iznimke. A osnova je kod hadijskih stručnjaka da ako je vjerodostojan lanac prenosilaca, da je vjerodostojan šta? Hadis. To je osnova po kojoj se sudi, a iz te osnove se samo izlazi argumentima koji su nepobitni. Kategorični argumenti koji ukazuju, znači, da je neko od tih vjerodostojnih ravija pogriješio. I ovo nije posao običnih ljudi. Mogu ovdje doći, braćo moja, portiri i stolari i tesari i da sude, da kažu ima pravilo u šarijetu, ako lanac prenosilaca može biti ispravan, no međutim ne mora znači da ispravan hadis. To nije, braćo, posao ni fakiha. To nije posao, ne veći fakiha umeta, nije posao. Koji su bili more znanja u fikhu, to nije njegov posao. I nisu bavili se tim. Nego to je posao hadijskih stručnjaka koji su proveli cijeli život vezan za lanac prenosilaca, za ravije, ispitivali, provjeravali, dok znači nisu postali oni koji mogu znači ocijeniti da li je desila se greška ili se nije desila greška. Pa je govorio imam Šafija, imamu Ahmedu, iako imam Šafija, jer je on najveći imam ovoga umeta, kaže mu, vi ste, kaže, mi smo poput lekara, a vi ste poput farmaceuta, vi nam pravite lijek. Pa kaže, kaže, obavijesti me o hadisu ako mu ispravo. Jer ja sudim po tome hadisu, a ti me obavijesti da li je taj hadis autentičan da ja ga prihvatim ili da ga odbacim. Ako to imam Šafija govorio kome? Imamo Ahmedu. Što onda da govore koji dolaze nakon imamo Šafije? Što da kažemo mi? Na to, Ebu Hatim al-Razi jedne prilike je čuo hadis, prenosi ga el-Ameš od Ebu Sufjana, Talhe ibn Nafija, od Džabira, od poslanika, sallallahu alaihi wa sallam.
Kada je čuo ovaj hadis, kaže, subhanallah, ovaj mi hadis ne liči hadisu Al-Ameša. Nego mi ovaj hadis više liči hadisu Amra ibn al-Husayna. Ne može biti ovo hadis Al-Ameša, ovo je hadis Al-Amra ibn al-Husayna. Amr ibn al-Husayn je kod većine uleme odbačen kao ravija, potpuno slab, a neki ga smatraju da je, lažan. Odakle je pogodio Ebu Hatim al-Razi u Amra ibn Husayna? Kako je pogodio čistu desetku između 500.000 ravija? Kaže se da mi u šarijetu imamo oko 500.000 ravija. On je između 500.000 ravija izvukao svetog dobitnika. Je li tako? Zašto je njega? Zašto nije odabrao, na primjer, druge ravije od kojih prenosi Al-Ameš? On prenosi od Ebu Vajla, Šakrika ibn Seleme, i prenosi od Sejda ibn Džubeira, i prenosi od Ibrahima i Nehajje, i prenosi od Kajsa ibn Hazima, i prenosi od Al-Walida ibn Ubade ibn Samita i drugi. Zašto je pogodio, zašto je rekao? Ko? Amr ibn Husayn. Zašto nije spomenuo drugog? Ovo je, braćo, učenjak koji je, vjerujem, mjesto hrane uzimao hadise i lance prenosaca za hrane soti. I zato danas, kada čitate knjigu, Ilan od Ibn Hatima Razi, od njegovog sina, knjiga ima dva toma, imaju šta doktori i šejhovi hadisa koji su proveli život u hadisu da sjede i da se znoje godinama i godinama da ne mogu rastumačiti o čemu je on govorio. I šta je pisao? Takvi mogu suditi ako je lanac prenosilaca ispravan da hadis ne bude ispravan. A nikako to ne mogu učiniti, znači, obični ljudi. Šta je bilo? Ebu Hatim al-Razi je prenio hadis, znači od Al-Ameša, od Ebu Sufjana Talha ibn Nafija, od Džabira. Kaže, nije ovo hadis Al-Ameša, ovo je hadis Amra ibn Husayna. Pa je otputovao u drugu zemlju i čuo taj hadis, prenosi ga Al-Ameš, od Amra ibn Husayna, od Ebu Sufjana Talha ibn Nafija, od Džabira, od poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Pa se je vratio hadis u onaj kontekst i onaj oblik kako je to pretpostavio ko? Ebu Hatim al-Razi. Tačno se, znači, hadis vratio i lanac prenosilaca, znači, biva u onome obliku kako ga je zamislio Ebu Hatim al-Razi. Ali Al-Ameš je bio mudelis. Al-Ameš ime mu je Suleiman ibn Mehran el-Kufi el-Esti. Bio je poznati mudelis, to je obmanjivač koji je izbacivao druge ravije iz lanca prenosilaca da bi ga šta? Da bi ga dotjerao. Na primjer, ja sam čuo vijest od Muhammeda, a Muhammed od Mustafa. A Mustafa od Jusufa. No, međutim, Muhammed mi je nekako, kad se njegova vijest širi, ljudi neće da je prihvate. Ja kažem, i prenosi Mustafa od Jusufa, od toga, od toga, od toga, i maknem šta? Muhammeda. I ljudi kažu, fina vijest, dobro, i povjeruju. E to je radio Al-Ameš. Za razliku od drugih ravija koji izvori poput Šuove ibn Hadžađa koji govorio, kaže da se napijem mokraće od magarca, draže mi nego da činim tedlisi da budem obrnjivač. I to je pogrno svojstvo za rivajet, ali nije za raviju. Nije za raviju. Jer on isti ideo laž na poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Uglavnom, šta je uradio Al-Ameš? On je izbacio iz lanca prenosilaca Amra ibn Husayna da bi lanac izgledao malo bolji, jer Ebu Sufjan Talha ibn Nafija je ravija koji može proći kod hadijskih sušnjaka, dobar je, iako i on isto bio obmanjivač, kako ga spominje, Ibn Hajar u svome djelu Tabakatul Mudallisin, i on je bio obmanjivač, no međutim može proći. Svakako, nakon toga je dolazi Džabir, Ibn Abdullah al-Sali, ashab, i onda izgleda lanac kao da je dotiran, a u stvari u njemu ima jedna, ima bitna mahana. Ovo govorim iz razloga što mi je skoro došao čovjek i kaže mi, pita me posle namaza o hadisu, pa mu ja kažem hadise kod Buharije, kaže taj se mene hadis kosi sa Kur'anom. Nešto mu taj hadis nikako ne može proći njegove kriterije koje on postavio.
Kaže, ja sumnjam da je to poslanik sa sebe rekao. Pa kaže, hadis je kod Buharije u Sahihu. Kaže, neka. Bojim se da dobar dio muslimana, kada čuje nešto od poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, i u nedjelju s onim hadijskim zbirkama zabilježeno, i to hadijski stručnjaci ocijeli kao vjerodostojno, da u njima ima bar djelomično sumnje, da li je to poslanik sa vasem rekao ili to nije rekao. Pa onda govore stvari slične onima. Iako to što on kazao, to nikad nije pokazao ni u doleme. On je prvi koji je tako nešto izmislio i lupio, no međutim, kazao ono što je kazao. Pa pole ima ljudi, braćo, najbolje mu je da šuti. Kad šuti, ne draži Allah. Osim u namazu da prouči što treba, da šuti. A ima druga vrsta koja je gora od te. Najbolje im je da spavaju. Oni kad spavaju, najbolji su i najmanje štete i sebi i drugima i svako je miljan dok su u svodu spavaju. Ne pišu im se, ne pišu im se, loša djela. Stoga sam ja htio u našem ovome i narednom druženju, a ne znam da li ćemo završiti, da li će uzeti treće, da progovorimo nešto o imamu Buhariju. O njemu, znači, kao ličnošću, kao hadijskom stručnjaku, i da progovorimo nešto o njegovom sahihu, da kažemo, znači, nešto o njegovoj knjizi, koju je napisao, kako je napisao, koliko je dugo proveo u pisanju, šta je to radio kada je pisao knjigu i slično. Ne želim, braćo, da ovo budu nikakva rekaik predavanja. Iako, svakako, kada se govori o ovoj temi, ima rekaika. No, međutim, želim prvenstveno da se ubijedimo i da vidimo, znači, ko je bio ovaj čovjek, ko je bio ovaj imam. I da vidimo kakve mi pretke imamo. Ako ovi naši predci, sada bliži ovdje što su djedi, pradjedi, sliši njima, su okusili sve vrste poniženja moguće i prenijeli to na nas, pa nas ostavili na ovako vjetrometini da se mi snalazimo sami, pa kako nam bude, nisu nam nikakve temelje udarili, imamo mi naše pretke koji su bili bolji od njih i koji su nam ostavili temelje, samo ih treba naći i treba čovjek znači da se stacionira na tim temeljima i sigurno da će biti ono što gradi u svome životu čvršće i bolje nego ono što su mu ostavili njegovi pretci koji su bili vezani za njega po krvi. On se zove, on je imamul Hufal, šejhul Islam Ebu Abdillah, Muhammed ibn Ismail ibn Ibrahim ibn Mughire ibn Berdizbe, ibn Berdizbe, al-Bukhari al-Ju'fi, radijallahu ta'ala anhu. Berdizbe, na jeziku imama Buharije, osam, znači poljoprivrednik. Znači, zura na arapskom je poljoprivredni. To je Berdizbe i tako je jedan dio uleme stavio, znači, harekete i znači uriješ da se tako čita. Ibn Berdizbe. Rođen je, kako spominje, Ibn Abi Hatim al-Razi, on ima svoju knjigu koja se zove Menaqibu, ali imam al-Bukhari, odlike imama Bukhari. A Ibn Abi Hatim al-Razi je umro je 328. hidžreske godine, znači nekih možda 80 ili manje godina nakon smrti imama Bukhari. Kaže da imam Buharija rođen 13. ševala 194. hidžetske godine u Buhari. Buhara, to je današnji Uzbekistan, znači otprilike udaljeno je otprilike nekih 600 km od današnjeg glavnog grada Taškanda. To je znači mjesto gdje se je rodio imam Buharija. Njegov otac Ismail je bio poznati trgovac. Bio poznati trgovac, ne znamo o njemu i njegovoj istoriji puno, osim što nas spominje imam Buharija da je on vidio, njegov znači otac Ismail, radijallahu ta'ala anhuma, da je vidio Hamada ibn Zejda kako se rukuje sa Abdullahom ibn Mubarekom sa oba dvije ruke. Pogledajte, šta je imam Buharija uvrstio? Da je odlika njegovog babe, od odlika, hoćete kazati, između ostalog u umrte, od odlika moga babe jeste to što je vidio Hamada ibn Zejda, kako sa oba dvije ruke rukuje se s kim? Sa Ibn Mubarekom. A Ibn Mubarek je bio njegov učenik. Ibn Mubarek kaže, ja imam 6 ljudi zbog kojih radim i trgujem, da nije njih, kaže, ja bi ostavio trgovinu, kaže, i posvetio bi se
ja onome što želim i što volim. Ali kaže, zbog njih trgujem. To su Hamad ibn Zaid, Hamad ibn Salame, Sufjan ibn Ujajne, Sufjan al-Thauri, Al-Fudal ibn Iyad i Ismail ibn Ulayya. Ovi šest ljudi, kaže, zbog njih trgujem i njima pomažem, zato što to kaže moji učitelji i njima dajem. A Abdullah ibn Mubarak je umro 181. hidžreske godine, a Buhari je rođen 194. Znači, 13 godina je tek nakon toga došao ko? Imam Buharija. Pa je uvrstio od odlika svoga babe to što je vidio kako je poselamio se Hamad sa Ibn Mubarakom sa oba dvije ruke. Kaže Ahmed ibn Hafs, ušao sam kod Ismaila ibn Ibrahima. Ko je Ismail ibn Ibrahim? Molim? Otac Buharije. Da se ne izgubimo, sada znamo o kome govorimo. Otac Buharije. Ušao sam, kaže, kod njega dok je bio na smrtnoj postelji. Pa je rekao imamu Buhariji, kaže, ostavio sam ti, ili ostavio sam općenito u nasljedstvo, 1000 dirhema. Znači, 1000000 dirhema sam ostavio. Kaže, ne znam da ima dirhem u kome ima šubha. Ne znam da ima dirhem koji je haram ili u kome ima šta. Sumnja da bi mogao biti haram. Sve je čisto 100%. Pa kada je to čuo, Ahmed ibn Hafs kaže, kada sageret i leje nefsi, kaže, pa sam sam u svojim očima, kaže, izgledao tako mizeran i tako prezren. Kad sam čuo te riječi. Kad je vidio tu bogobojaznost, kaže, i vidim koliko se okoristio Ismail ibn Ibrahim družeći se sa ulemom. On nije bio alim sam po sebi, no međutim družio se puno sa ulemom. I pogledajte kako na kraju čovjek ostavlja za sebe imetak i kaže, ne znam da ima išta od harama. To je zato što je bio sa ulemom, jer trgovac često sklapa ugovore koji su sumnjeni, jel tako? No međutim, ako imaš nekoga da ga pitaš i da te usmjerava i da kanališe tvoju trgovinu i da te, znači, savjetuje šta smiješ, šta ne smiješ, sigurno da je to preče i da je to bolje za muslimana. Sve ove pare što je ostavio, Ismail, je imam Buharija, braće, potrošio za sticanje znanja. Sve je to potrošio za sticanje znanja. I pored toga je došlo vrijeme da je morao jesti travu i lišće. Zaustavi se na put, nema ništa, nestalo ništa. Trava i lišće, najde se nas. A 1,100,000 dinara, to je 1,000,000 dinara, potrošio je sticanje znanja. Spominje imam Ahmed ibn al-Fadl al-Belhi, govori nam o majici imama Buharije. O njoj isto tako ne znamo puno. Nije o otcu, o majici, znamo detalje. Kada je spomenuo majku imama Buharije, kaže, ne znamo o njoj puno, osim to što ima jedan lijep haber koji se prenosi od nje. A taj haber spominje imam el-Lalekaj u svom dijelu Šerhu Esunne i spominje ga isto tako imam Ibn Hađar al-Askalani u svom dijelu Hedjusari. Kaže da je imam Buharija, kada je bio mal, da je oslijepio. Da je oslijepio kao dijete. Pa je jedne večeri njegova majka u snu vidjela Ibrahima alejhisselam, el-Halila. Sallallahu alaihi wa sallam. Pa joj je rekao, kaže, ja hadihi, inna Allahe kad radde ala ibnaki basarehu bi kesreti bukaiki evo bi kesreti duaiki. Ešeku mi narrame. Kaže, Ibrahim a.s. Buhariroj majici, Allah je, kaže, vratio tvome sinu vi zbog toga što si puno plakala ili zbog toga što si puno dovila, ravija sumnja šta je rečeno. Pa je ustala i našla imamu Buhariju da vidi. Pa je Allah te barek dala vratio vid imamu Buhariji i pripremio ga sigurno za misiju
koju imam Buharija trebao odraditi, koju nije mogao niko drugi da odradi. I niko drugi nije mogao zamijeniti imamu Buhariju. I vi ćete kroz naša druženja i na kraju ćete se uvjeriti da niko drugi nije mogao zamijeniti imamu i mama Buhariju, znači u onome što je uradio za islam. Ovo je bilo poznato kod žena Selefa, da su odgajale generacije. Da su odgajale generacije. Majka Sufjana Eseurija je govorila, sine, idi stiči za nje, a ja ću pobrinuti se za tvoj dunjavuk. Ti uči, a ja ću raditi. I tako je bilo. On je učio, ona je radila i izdržavala. Subhanallah. I govorila mu je, kaže, sine, pazi dobro, kaže, šta radiš. I kaže, kada zapišeš 10 harfova, pogledaj, kaže, je li Allah povećao tvoju bogobojaznost i tvoju nježnost i blagost. Ako uzvišeni Allah za ođer nije to povećao kod tebe, znaj, kaže, da to znanje koje stičeš, da će ti šteta, da će ti koristiti. Pojed savjeta, majke. Nemoj ići s tobom sjediti u halki i slušati, a prije mi je onaj uređaj isključiš. Tamo sjediš i slušaš. Isključio, ništa ne ulazi. I ništa ne pamtiš od toga. I godinama sjediš i slušaš i nakon toga kad dođe osnovno pitanje vezano za din, zakuješ kao da nikada to čuo nisi. Toga ne, to je samo dokaz protiv čovjeka. To je dokaz protiv čovjeka. Vidi, kaže, da li je povećalo tvoju blagost, tvoju nježnost i tvoju bogobojaznost. Jer čovjek koji uči za njih, i stiče hadise, i poučava se sunnetu poslanika, ima ružan ahlak, grubo se odnosi sa ljudima, poziva Allahove vjeri, a u stvari tjera od Allahove vjeri. Kakva korist od tih hadisa koje učiš, i koje znaš, i koje si, i koje si zapamti. Naučio je imam Buharija Kur'an sa 9 godina. Naučio je Kur'an sa 9 godina, i dolazio je u to vrijeme, od najveće uleme, u halki da sluša predavanje u Buhari. Buhara, znači to je jedna od republika današnjeg Sovjetskog saveza, kazali smo da to iz Pakistana. Dolazio u halki kod jednog šeha koji se zvao Eddahili. Pa jednoga dana Eddahili citirao hadise, pa kaže, prenosi Sufjan od Ebu Zubeira, od Ibrahima i Nehajja, pa mu kaže, mamu Harija, kaže, šejh, nije, kaže, tako. Kaže, šuti. Palava cijela. Što znaš? Kaže, vrati se, kaže, pa pogledaj u svoju knjigu. On je to govorio iz pamćenja. Jer bi šejh ponekad ostavio knjigu na stranu i govorio iz pamćenja, ne gledao knjigu. Kaže, vrati se, kaže, u svoju knjigu, pa pogledaj kako je. Pa je ustao Eddahili i pogledao, kada vidio, kaže, kako si, kako je, kako izgleda taj lanac? Kaže, ne prenosi, kaže, a Ebu Zubeir od Ibrahima Nahaja. Nego je to, kaže, Zubeir ibn Adi, prenosi Sufjan, od Zubeir ibn Adija od Ibrahima Nahaja. Kaže, daj mi tu svoju olovku. Pa je uzeo svoju olovku i popravio ono što je napisao. Kaže u Buhari, a koliko sad godina imao? Kaže, 11. 11 godina. Sa 11 godina imam Buharija popravlja imama Dahilija. Gdje? U lancu, ni u hadisu. Ja rekao hadis pa pogriješio riješ, nego u lancu prenosilaca i to obraćao kod najpreciznije stvari. On nije zamijenio dvojicu ravija, nego je zamijenio ime nadimak ili Ebu Zubeir ili Zubeir ibn Adi. A to se često dešava kod, znači, prenosilaca da pogriješe kod imena. Pa je to najpreciznija stvar gdje imam Buharija, znači, popravio svoga šeha. Danas kod nas dijete od 11 godina ne smiješ ga poslati u trgovinu da skupi mlijeko, ako dođe sa salamatom kući, ti zadovoljan. A pogledajte te majke koja je odgajala tu generaciju. I zato nije čudo, jeli, da imam Buharija sigurno bio spreman, znači, da uradi ono što je uradio za din islam. Kaže Sulejm ibn Muđahir, došao sam kod Muhammeda ibn Selama ili Bikendija. Sulejm ibn Muđahir došao kod Muhammeda ibn Selama ili Bikendija,
Pa mu kaže Muhammed, Al-Bikendi, kaže da si mi došao u drugo vrijeme, kaže, pokazao bi ti dječaka koji pamti 70.000 hadisa. Kaže, pa se nisam mogao strpiti, nema ga, pa sam kad izišao da ga tražim. Pa sam ga našao. Našao. Evo Bilaha, mama Buhari. Kaže, jesi ti onaj što govore da zna 70.000 hadisa? Jeste, kaže, više od toga. I kaže, ne spomenuti jednog hadisa da ne znamo od kog se ashaba prenosi. A kad ti spomenem ashaba, nama ću ti kazati cijelu njegovu biografiju. Šta je, gdje je bio, kuda je išao, gdje je poginuo. I kaže, neću spomenuti ni jedan hadis, a da ti neću spomenuti drugi hadis koji ga podupire i koji u njegovom kontekstu, ili da ti dođem, kaže, dokazom iz Kur'ana, što podupire taj hadis, ili općim pravilom šarijeta, uglavnom to ću ti spomenuti. Što znači da imam Buharija nije bio šta? Puki hardis koji je pamtio, nego je bio, znači, čovjek koji je razumijevao argumente i nakon toga mogao vezati argumente, a to kada je rekao ovome, Sulejmu, Ibn Muđahidu, imao je samo 12 godina. Imao je samo 12 godina. Rahimahullahu ta'ala. Kaže Ishaq ibn Rahawaj, poznati faqih koji je suvremnik imama Ahmeda, jednog dana je pričao hadise, govorio, pa je spomenuo hadis koga prenosi Ata, Al-Kejharani, a to je bio imam Buhari u Hadis, pa ga je pitao, kaže, o Ebu Abdillah, šta je to Kejharan? Kaže imam Buhari, to je, kaže, jedno selo u Jemen, pa je počeo opisivati to selo kako izgleda, šta ima, gdje šta ima, koliko kuća ima, kaže, subhanallah, kao da si živio, kao da si tamo bio. A nikada nije imam Buharija šta zavirio u Kejharan. No međutim, koliko je prenosio od ljudi hadise i koji su tamo živjeli, znao je opisati to selo kao da je bio u njemu. Kako se kaže za imama Zehebija, Šemsudina Zehebija, koji je umro 748. hidžreske godine, ima poznato svoje djelo Sijer al-Aminu Bela, koji je danas štampano braći u 28 tomova. I Ibn Hajar al-Asqalani je pio vodu zemzem i dobio Allahu da ga pouči ravijama i poznavanje ravija kao što je poučio imama Zehebija. A Ibn Hajar, braćo, kad se spomene, Ibn Hajar, nakon njega se niko ne spomine više. To je imam, ne znam nakon Buharije da ima pametniji spor za hadis od Ibn Hajar. To je čudo jedno. No međutim, pio je vodu zemzem da ga pouči Allah poznavanju ravija kao što je učio imama Zehebija. Kaže se za imama Šemsudina Zehebija da je, kada bi ustali ljudi iz Beqije, iz Mezarja, da bi mogao znati jednog po jednog na osob koje. Po na osob, znao bi, rekao, ovo je Thauri, ovo je Ibn Ujerine, ovo je Ata, ovo je Mujahid. Po opisima koliko je poznao, iako je on živio nakon njih možda nekih 600 godina, ali bi mogao pogoditi svakog po na osob po opisu. Tako ima Buharija. Šta je Kejharan? Kaže Kejharan je selo, kaže u Jemen i počeo ga psit, kaže subhanallah, ti kao da si bio tamo, tako to poznaješ. Kaže ovaj Muhammed Nusalam al-Bikendi, a on je od šeha imama Buharija, kaže subhanallah. Kad god mi je došao ovaj mladić, ovo dijete, kad mi je došao, kaže moju halku, kaže, do kraja, kaže, predavanja, ja sam se tresao. Bojice ne pogriješim. I dok pogriješiš, on tako popravi. I kada dok je došao moju halku, kaže, ja sam se plaćio, kaže, da ne napravim kakvu rešku, da ne napravim kakav promašaj. Kažu, imamo Buhari, koliko si sada imao? Kaže, 12 godina. Znači, sa 12 godina ima umeta u hadisu, boji se jednog dječaka i osjeća strah i zemlju što je tu prisutan, ne volio bi da iziđe, bio bi slobodniji, jel, da govori. Jer sigurno čovjek kada priča pred nekim koji je učeniji od njega, da osjeća tremu kao čovjek koji uči Kur'an, a zna da za njega ima neko koji je vješti, koji je hafiz Kur'ana, uvijek se boji da ne pogriješi, da ga ne popravi i tako dalje. Tako je, znači, to je priroda čovjeka, ali to je stvar logična sa odraslim ljudima, ne sa djecom. No, međutim, imam Buharija je bio dijete po godinama, a po svome razumu i po svome znanju je on bio jedan veliki šejh. Jedan veliki šejh. Imam Buharija je izišao, imao je putovanja svoja, stiče za nje. Prvi put je izišao iz Buhare
210. prije 210. godine, kada je imao, znači, 14 godina, izišao je sa svojim bratom Ahmedom i izišao je sa svojom majkom, otišao je u Meku. Obavili su hađ, pa se vratio Ahmed i majka, a Imam Buharija ostao u Meki da stiče za njim. Kada se je vratio, ovaj njegov šejh, Muhammed ibn Salam ibn Kendije, preselio. Šta mislite da je Muhammed ibn Salam ibn Kendije vidio imama Buhariju nakon što se vratio iz Mekke? Šta bi rekao meni? On je bio samo tu u svome mjestu. Nije Buhara bila neki veliki centar znanja kao što je bila recimo Basra ili Kufa ili Neđd ili kao što je bio Misr ili tako dalje, ili Jemen. Jer to u osnovi nije bio jedan arapski dio, znači ovaj gdje su ljudi u to vrijeme ili pričali čisti tečni arapski jezik. Pa Imam Buharija izišao da stiče znanje. I pogledajte kako malo je mlado, znači radost, ono je, u ranoj mladosti izlazi Imam Buharija da stiče znanje. I nikada se nije zastio znanje dok nije stekao Allaha, dok nije sreo Allaha te barake o teala. I došlo u hadisu koga bilježi Imam Tirmizi i kaže za njega da je dobar, a kaže šejh Albani da je slab. A od Ebu Sejda al-Hudrija da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao لَيْ يَشْبَعَ الْمُؤْمِنُ مِنْ خَيْرٍ يَسْمَعُهُ حَتَّى يَكُونَ مُنْتَحَاهُ الْجَنَّةِ. Čovjek se musliman, mu'min pravi, misli se koji je potpuno imana, neće zasititi slušanja dobra dok ne završi u džennetu. Ovdje se kaže slušanje dobra, misli se na znanje, ilum. Nikada se ne može čovjek koji zaista daje vrijednost svojoj vjeri i težinu, nikada se ne može zasititi slušanje dobra. I nema čovjeku koji daje težinu svojoj vjeri, nema te obaveze koje će dati prijednost, osim da je, ne daje Bože nešto, nad sticanjem znanja i nad učenjem Allahove te barake o tela vjeri. Jer šta god da uradiš mimo toga, nisi uradio ni dio dobra, koga se mogu uraditi da se došao i sjeo i slušao, kaže Allah i kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Pa Imam Buharija, dok su možda njegovi vršnjaci se igrali, zabavljali, otišao da stiče za nje. I nije, braćo, isto da čovjek stiče za nje u vremenu kad ljudi to ne rade. Možda u vrijeme selefa svako treći, četvrti čovjek je bio učen. Stoga ponekad imam, šehr Islam ibn Tejmije, kad spominje hadis, ne spominje da je hadis daif, nego prešuti. Kad svako zna da je hadis šta? Daif. Ja kad vama kažem sada, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, stičite za nje pa makar i u Kini. Hadis lažan na poslanika. I ne kaže vam da je lažan, a vi svi znate da je to lažno. Nema potrebe da spominje i lažno, jer te riječi lažno, uzelo vam je šta? Sekundu, dvije, tri, pojašnjavanje stanja tog hadisa, vi ga poznajete. To je, znači, dodatak koji nema, znači, za njim nikakve potrebe. Tako isto, nisu spominjali. No, međutim, u naše vrijeme nije takva situacija. Pa je razlika da se stiče znanje u vremenu kada ima iluma i znanja i može ga na svakom mjestu uzeti i u vremenu kada toga nema. To se razlikuje. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kako je došlo u hadisu Omara, koga bilježi imam Muslim, bilježi ga također imam Ahmed u svom Musnedu, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao Salatul awabin hina tarmadul fisal. Salatul awabin hina tarmadul fisal. Namaz awabina, oni koji se Allahu puno vraćaju, koji spokole Allahu, je hina tarmadul fisal. Ramd u arapskom je ramba, to je pjesak. Koji je ugrijan da mladunče od debe nikako ne može hodati po njemu. Toliko je vruć, prži da se ne može hodati, nego mora, znači, pomjeriti se debe u hlad i ne smiju hodati po tome jer je vruć. Kaže poslanik da je u to vrijeme namaz pravih, pokornih Allahovih robova. To je, braćo, neko vrijeme od prilike sahat i po prije podne namaza. Zašto? Zato što u tome vremenu niko od ljudi Allahu ne pada na sežu. Ko je klanjao sabah, klanjao je. Ko je klanjao duha, klanjao je. To je vrijeme kada se ljudi razilaze po zemlji i traže Allahove blagodati. Radi. Čak mi pauza, nije u to vrijeme. Sad, i po prepodne namaz.
Pa kada niko Allahu na seždu ne pada, a ti upadneš na seždu i tu si gari, onda je to na vas tawabi. Iako to nije teško vrijeme, to vrijeme je jednostavno da se u njemu obavi namaz, no međutim, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je to salatul awabin, da je to namaz, znači da je to namaz awabin. Pa nije isto, znači, raditi nešto kada rade svi ljudi i raditi nešto kada niko ne radi, pa ti se izdvojiš sam, sigurno da je u tome veća nagrada. Kod Allaha te barake u ta. Imam Buharija izlazio, putovao, prvo je otišao u Meku, 2 godine, potom je otišao u Medinu, potom u Basru, i kaže Imam Buharija da je ušao u Basru 4 puta. Da je 4 puta ušao u Basru. Znači, to je prečnik možda od 3 do 4, ako ne više 1000 kilometara, kretanje, znači, na način kako su oni putovali kroz pustinju, na delama, pa da ne kažemo, to je 4 puta kao da se ima prošao 4 puta kroz Sarajevo ili kroz Bihać. Nego to treba putovati mjesecima da ti dođeš do toga mjesta. Pa dolaziti 4 puta u to mjesto, znači izgubiti možda 10 godina. Ne znači to izgubiti 2, 3 ili 5 dana, nego je znači to dug vremenski period. A kao je što se tiče Kufe, i Bagdada, i Neisabura, i Merva, i Belha, kaže tu sam ušao, ne znam ja koliko sam puta. Ne mogu to prebrojati koliko sam puta ušao u Kufu, u Bagdad, u Nesaburu, Merv, Belh i tako dalje, u druge znači zemlje gdje je sticao za nje, radijallahu ta'ala, anhu. I ovo je bio jedan od osnovnih razloga da je Imam Buharija imao puno svojih šejhova, puno ljudi od kojih prenosi hadis. Kada jedne prilike došao u Belh, kazali su mu, haj nam pričaj od svakog šejha po hadis. Ovo nije jednostavno. Nimalo. Svakog šeha priča jedan po hadis. Pa kaže dobro. Pa im je pričao 1000 hadisa, 1000 šehova. I ovo nije čudno. Imam Tabarani je napisao svoj mali muadžem i tako ga je poredao da je stavio od svakog svoga šeha po hadis. I poredao je svoje šehove po imenima po abecednom, znači poredku, arapskom. I kad tražiš hadis kod imama Tabarani u njegovom malom mođemu, moraš znati kakav je bio njegov menheđ kada je pisao tu knjigu. Možeš se slomiti, neće naći hadis. Ni po ashabu, ni po bilo kome drugo ne zanima ga, nego po njegovom šehu. Pa moraš znati ko je šeh imama Tabarani u tome hadisu, da bi mogao naći hadis, jedna ga lahko možeš naći. Isto je to uradio u svome srednjem mođemu, samo što je tu spomenuo, od svakog ravije možda po 10 ili po više od 20 hadisa, zavisno kako toga. Dok je u svome velikom mođemu imao poseban menheš u kome je poredao hadise shodno rivajetima koje prenose tabini od ashaba. Pa da bi našao hadis u velikom mođemu, ako ne koristiš praktične one indekse, moraš znati koji to tabin prenosi od ashaba hadis. Pa se ponekad ljudi umaraju tražeći hadis, a u stvari tog hadisa nema na tome mjestu, već ga mora tražiti na potpuno drugom mjestu. Imam Buharija, kada je pitan koliko šehova prenosiš, kaže prenosim od 1000 o zijade. Od 1000 i više toga. Kaže Imam Al-Kirmani, to je jedan od komentator na Buhariju Sahih, koji je danas štampao 25 tomova. Kaže, ono zijade, onaj dodatak više, kaže to je još 80 osoba. Spomenuo znači da Imam Buharija prenosio od 1080 šehova. A u svome sahihu je spomenuo samo 289 njih. Znači ostavio je još toliko, 3 ili više puta, koje nije znači spomenuo u svome sahihu. Imam Buharija je sigurno čovjek koji je znači ukrasio i onako svijetne stranice, znači naše povijest sa svojim znanjem, sa svojom takvom i svojom bogobojaznošću. Tako da su ga pohvalili najveći njegovi učitelji. Nije čudno da pohvali učenik šeha, tako? To je normalno da kaže Ibnul Kajim za Ibnul Tejmije, on je takav. No, međutim, da pohvali Ibnul Tejmije i Ibnul Kajima, to je iz druga stvar. Jer učenik ima potrebu da hvali šeha. Ali nema šeha potrebe da hvali koga? Učenika, nema nikakve. I prvo, ne može se učenik pokazati osim nakon smrti šejha, tako? Dok on nadođe, dok sazrije, dok njegovo znanje znači potpuni se, ne može on se prije toga pokazati kao
alimi kao učeni. Nego treba znači da prođe vremena. Pa su mnogi šehovi i većina šehova imama Buharije pohvala imamu Buhariju. I u najljepšem kontekstu spominju imama Buhariju i njegovo znanje i njegovu takvu, znači o svemu tome su govorili, što nije bio često slučaj sa mnogim, znači sa mnogim islamskim učenjacima. Budući da sam ja ovdje spomenuo skupinu jednu, a skratio sam na najmanje moguće. Da spominjem što su šejhovi govorili, ostali bi ovdje još znojiti se i slušati što su oni govorili o njemu. No, međutim, ja sam to skratio, spomenuo sam možda njih desetak šta su kazali o imamu Buhariji, pa ćemo inša Allah htjela našem narodnom predavanju, iako sam planirao za večera spomenuo, međutim, budući da smo već probili termin koga smo planirali, znači za ovo predavanje, inša Allah htjela da ćemo nastaviti našem narodnom predavanju govoriti još o znači imamu Buhariji, ono što su islamski učenjaci kazali o njemu, i da ćemo spomenuti sigurno još dosta toga što je bitno za ovoga velikog učenjaka i da poveća našu ljubav prema njima, jer kako kaže Ebu Hanife, rahimahullahu ta'ala, da govorimo o istoriji tih islamskih učenjaka, draže nam je, nego da pričamo o mnogo stvari vezanih za fikr o kojima već govorimo, jer sigurno to povećava čovjeku iman, da mu daje snage, volje da istraje našto u ovome vremenu fitneta u kome se mi nalazimo, tada čovjek ne može istrajati osim ako se vrati na i uzme sebi za uzor ove naše, znači, pretke koji su ulagali i dan i noć trud i ostali veliki emanet na našim bratovima, pa na nama je da ispoštujemo taj emanet i da ne daje Bože da uradimo suprotno tome, a uzvišeni Allah te barek tala će obračunavati svoje robove. Ja ga molim za uđer da nas pouči našoj vjeri i da nas pouči sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme i da poveća u našim srcima ljubav prema islamskim učenjacima, muhadisima, fekihima, mufessirima i svima njima, إلى نسبه سنما وجنة سنما الله تعالى أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله دعا بوشي رابيا ما يبزاوي رابيا كاو شتى بوشي ماما زهبيا ابن حجر برضه كاس سبمنه ابن حجر ناكو نيجا سنيكو نسبمنيش تو إمام نزام ناكو البخاري ده إما بمتني سبور زهدي سودي بردي ابن حجر تو يشودا يد. No, međutim, pio je vodu zemzem da ga pouči Allah poznavanju ravija kao što je poučio imama Zehebija. Kaže se za imama Šemsudina Zehebija da je, kada bi ustali ljudi iz Berkije, iz Mezarja, da bi mogao znati jednog po jednog na osob koje. Po na osob, znao bi nekoga, ovo je Thauri, ovo je Ibn Ujejne, ovo je Ata, ovo je Mujahid. Po opisima koliko je poznao, iako je on živio nakon njih možda nekih 600 godina, ali bi mogao pogoditi svakog ponosom po opisu. E tako je imao Buharija. Šta je Kejharan? Kaže Kejharan je selo, kaže u Jemenu, i počeo ga psit, kaže subhanallah, ti kao da si bio tamo, tako to poznaješ. Kaže Muhammed ibn Salam al-Bikendi, a on je od šeha imao Buharije, kaže subhanallah. Kad god mi je došao ovaj mladić, ovo dijete, kad mi je došao, kaže moj halku, kaže, do kraja, kaže, predavanja, ja sam se tresao. Bojice ne pogriješim. Jer dok pogriješiš, on tako popravi. I kada dok je došao moju halku, kaže, ja sam se plaćio, kaže, da ne napravim kakvu rešku i da napravim kakav promašaj. Kažu, imamo Buhari, koliko si sada imao? Kaže, 12 godina. Znači, sa 12 godina imam ummeta u hadisu, boji se jednog dječaka i osjeća strah i zemlju što je on tu prisutan, najvolio bi da iziđe, bio bi slobodniji, jel da govori. Jer sigurno čovjek kada priča pred nekim koji je učenio od njega, da osjeća tremu kao čovjek koji uči Kur'an, a zna da iza njega ima neko koji je vještiji, koji je hafiz Kur'ana, uvijek se boji da ne pogriješi, da ga ne popravi i tako dalje. Tako je, znači, to je priroda čovjeka, ali to je stvar logična sa odraslim ljudima, ne sa djecom. No, međutim, imam Buharija je bio dijete po godinama, a po svome razumu i po svome znanju je on bio jedan veliki šejh. Imam Buharija je izišao, imao je putovanje svoje, stiče znanje. Prvi put je izišao iz Buhare 210. hidžreske godine, kada je imao, znači, 14 godina. Izišao je sa svojim bratom Ahmedom i izišao je sa svojom majkom. Otišao je u Meku. Obavili su hađ, pa se vratio Ahmed i majka, a imam Buharija ostao u Meki da stiče znanje.
Kada se je vratio, ovaj njegov šejh, Muhammed ibn Salam al-Bikendi je preselio. Šta mislite da je Muhammed ibn Salam al-Bikendi vidio imama Buhari nakon što se vratio iz Mekke? Šta bi rekao meni? On je bio samo tu u svome mjestu. Nije Buhara bila neki veliki centar znanja kao što je bila recimo Basra ili Kufa ili Nejd ili kao što je bio Misr ili tako dalje. Ili Jemen. Jer to u osnovi nije bio jedan arapski dio, znači ovaj gdje su ljudi u to vrijeme ili pričali čisti tečni arapski jezik. Pa imam Buharija izišao da stiče znanje. I pogledajte kako malo je mlade, znači radost, onaj, u ranoj mladosti izlazi imam Buharija da stiče znanje. I nikada se nije zastio znanje dok nije sveo Allaha, dok nije sveo Allaha te barake o teala. I došlo u hadisu koga bilježi imam Tirmizi i kaže za njega da je dobar, a kaže šejh Albani da je slab. A od Ebu Sejda al-Hudrija da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao لَيْ يَشْبَعَ الْمُؤْمِنُ مِنْ خَيْرٍ يَسْمَعُ حَتَّى يَكُونَ مُنْتَحَاهُ الْجَنَّةِ. Čovjek se musliman, mu'min pravi, misli se koji je potpuno imana, neće zasititi slušanja dobra dok ne završi u džennetu. Ovdje se kaže slušanje dobra, misli se na znanje ili um. Nikada se ne može čovjek koji zaista daje vrijednost svojoj vjeri i težinu, nikada se ne može zasititi slušanje dobra. I nema čovjeku koji daje težinu svojoj vjeri, nema te obaveze koje će dati prijednost, osim da je, da daje Bože nešto, nad sticanjem znanja i nad učenjem Allahove te barake o telo vjeri. Jer šta god da uradiš mimo toga, nisi uradio ni dio dobra, koga se mogu urati da se došao i sjeo i slušao, kaže Allah i kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Pa imam Buharija dok su možda njegovi vršnjaci se igrali, zabavljali, otišao da stiče znanje. I nije, braćo, isto da čovjek stiče znanje u vremenu kad ljudi to ne rade. Možda u vrijeme selefa svako treći, četvrti čovjek je bio učen. Stoga ponekad imam šejh Islam ibn Tejmije kad spominje hadis, ne spominje da je hadis daif, nego prešuti. Kad svako zna da je hadis šta? Daif. Ja kad vama kažem sada, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, stičite znanje pa makar i u Kini. Hadis lažan na poslanika. I ne kaže vam da je lažan, pa vi svi znate da je to lažno. Nema potrebe da spominje i lažno. Jer te riječi lažno, uzelo vam je šta? Sekundu, dvije, tri, pojašnjavanje stanja tog hadisa. Vi ga poznajete. To je, znači, dodatak koji nema, znači, za njim nikakve potrebe. Tako isto, nisu spominjali. No, međutim, u naše vrijeme nije takva situacija. Pa je razlika da se stiče znanje u vremenu, kada ima iluma i znanja i može ga na svakom mjestu uzeti, i u vremenu kada toga nema. To se razlikuje. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kako je došlo u hadisu Omara, koga bilježi imam Muslim, bilježi ga također imam Ahmed u svome Musnedu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao salatul awabin hina tarmadul fisal. Salatul awabin hina tarmadul fisal. Namaz awabina, oni koji se Allahu puno vraćaju, koji spokojne Allahu, je hina tarmadul fisal. Ramd u arapskom je ramba, to je pjesak. Koji je ugrijan da mladunče od debe nikako ne može hodati po njemu. Toliko je vruć, prži da se ne može hodati, nego mora, znači, pomjeriti se debe u hlad i ne smije hodati po tome jer je vruć. Kaže poslanik da je u to vrijeme namaz pravih pokornih Allahovih robova. To je, braćo, neko vrijeme od prilike sahat i po prije podne namaza. Zašto? Zato što u tome vremenu niko od ljudi Allahu ne pada na seždu. Ko je klanjao sabah, klanjao je. Ko je klanjao duha, klanjao je. To je vrijeme kada se ljudi razilaze po zemlji i traže Allahove blagodati. Radi. Čak ni pauza nije u to vrijeme. Sad i po prepodne namaz. Pa kada niko Allahu na seždu ne pada, a ti upadneš na seždu i tu si garib, onda je to na vas uabije. Iako to nije teško vrijeme, to vrijeme je jednostavno da se u njemu obavi namaz, no međutim, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je to salatul awabin, da je to namaz, znači, da je to namaz awabin. Pa nije isto, znači, raditi
nešto kada rade svi ljudi i raditi nešto kada niko ne radi, pa ti se izvojiš sam, sigurno da je u tome veća nagrada od Allaha te barake od Teala. Imam Buharija izlazio, putovao, prvo je otišao u Meku, 2 godine, potom je otišao u Medinu, potom u Basru, i kaže Imam Buharija da je ušao u Basru 4 puta. Da 4 puta ušao u Basru. Znači, to je prečnik možda od 3 do 4, ako ne više, 1000 km, kretanje, znači, na način kako su oni putovali kroz pustinju, na delama, pa da ne kažemo, to je 4 puta kao da se ima prošao 4 puta kroz Sarajevo ili kroz Bihać. Nego to treba putovati mjesecima da ti dođeš do toga mjesta. Pa dolaziti 4 puta u to mjesto, znači izgubiti možda 10 godina. Ne znači to izgubiti 2, 3 ili 5 dana, nego je znači to dug vremenski period. A kaže što se tiče Kufe, i Bagdada, i Neisabura, i Merva, i Belha, kaže tu sam ušao, ne znam ja koliko sam puta. Ne mogu to prebrojati koliko sam puta ušao u Kufu, u Bagdad, u Neisaburu, Merv, Belh i tako dalje, u druge znači zemlje gdje je sticao za nje, radijallahu ta'ala, anhu. I ovo je bio jedan od osnovnih razloga da je Imam Buharija imao puno svojih šejhova, puno ljudi od kojih prenosi hadis. Kada jedne prilike došao u Belh, kazali su mu, haj nam pričaj od svakog šejha po hadis. Ovo nije jednostavno, nimalo. Svakog šejha pričaj nam po hadis. Pa kaže, dobro. Pa im je pričao o 1000 hadisa, o 1000 šehova. I ovo nije čudno. Imam Tabarani je napisao svoj mali muadžem i tako ga je poredao da je stavio od svakog svoga šeha po hadis. I poredao je svoje šehove po imenima, po abecednom, znači poredku, arapskom. I kad tražiš hadis kod imama Tabarani u njegovom malom muadžemu, moraš znati kakav je bio njegov menadžer kada je pisao tu knjigu. Može se slomiti, neće naći hadis. Ni po ashabu, ni po bilo kome drugo ne zanima ga, nego po njegovom šejhu. Pa moraš znati ko je šejh imama Tabarani u tome hadisu, da bi mogao naći hadis i onda ga lahko možeš naći. Isto je to uradio u svome srednjem muadžemu, samo što je tu spomenuo, od svakog ravije možda po 10 ili po više od 20 hadisa, zavisno kako od koga. Dok je u svome velikom muadžemu imao poseban menheš u kome je poredao hadise shodno rivajetima koje prenose tabini od ashaba. Pa da bi našao hadis u velikom muadžemu, ako ne koristiš praktične one indekse, moraš znati koji to je tabin prenosio do sahaba hadis. Pa se ponekad ljudi umaraju tražeći hadis, a u stvari tog hadisa nema na tome mjestu, već ga mora tražiti na potpuno drugom mjestu. Imam Buharija kada pita koliko šehova prenosiš, kaže prenosim od 1000 o zijade. Od 1000 i više od toga. Kaže Imam Al-Kirmani, to je jedan od komentator na Buhariju Sahih, koji je danas štampano 25 tomova. Kaže, ono zijade, onaj dodatak više, kaže, to je još 80 osoba. Spomenuo znači da Imam Buharija predstavio od 1080 šehova. A u svome Sahihu je spomenuo samo 289 njih. Znači, ostavio je još toliko, 3 ili više puta, koje nije znači spomenuo u svome Sahiju. Imam Buharija je sigurno čovjek koji je znači, ukrasio i onako svijetne stranice znači, naše povijest sa svojim znanjem, sa svojom takvom i svojom bogobojaznošću. Tako da su ga pohvalili najveći njegovi učitelj. Nije čudno da pohvali učenik šejha, tako? To je normalno da kaže Ibnu Kajim za Ibnu Tejmije, on je takav. No, međutim, da pohvali Ibnu Tejmije i Ibnu Kajima, to je iz druga stvar. Jer učenik ima potrebu da hvali šejha. Ali nema šejh potrebe da hvali koga? Učenika, nema nikakve. I prvo, ne može se učenik pokazati osim nakon smrti šejha, tako? Dok on nadođe, dok sazrije, dok njegovo znanje znači potpuni se. Ne može on se prije toga pokazati kao ali i kao učenik. Nego treba znači da prođe vremena. Pa su mnogi šehovi i većina šehova imama Buharije pohvale imamu Buhariju. I u najljepšem kontekstu spominju imama Buhariju i njegovo znanje i njegovu takvu, znači o svemu tome su govorili, što nije bio često slučaj sa
mnogim, znači sa mnogim islamskim učenjacima. Budući da sam ja ovdje spomenuo skupinu jednu, a skratio sam na najmanje moguće. Da spominjem što su šejhovi govorili, ostali bi ovdje još znojiti se i slušati što su oni govorili o njemu. No, međutim, ja sam to skratio, spomenuo sam možda njih desetak, šta su kazali o imamu Buhariji, pa ćemo inšallah htjela našem narodnom predavanju, ako sam planirao to večera spomenuo, međutim, budući da smo već probili termin koga smo planirali, znači za ovo predavanje, inšallah htjela ćemo nastaviti u našem narodnom predavanju, govoriti još o znači imamo Buhari, ono što su islamski učenci kazali o njemu, i da ćemo spomenuti sigurno još dosta toga što je bitno za ovoga velikog učenjaka i da poveća našu ljubav prema njima, jer kako kaže Ebu Hanife, rahimahullahu ta'ala, da govorimo o istoriji tih islamskih učenjaka, draže nam je, nego da pričamo o mnogo stvari vezanih za fik, o kojima već govorimo, jer sigurno to povećava čovjekov iman, da mu daje snage, volje da istraje našto u ovome vremenu, fitne tamo kome se mi nalazimo, kada čovjek ne može istrajati osim ako se vrati na i uzme sebi za uzor ove naše znači pretke koji su ulagali i dan i noć trud i ostali veliki emanet na našim vratovima, pa na nama je da ispoštujemo taj emanet i da ne daje Bože da uradimo suprotno tome, a uzvišenje Allah te barek tamo će obračunavati svoje robove. Ja ga volim za ođer da nas pouči našoj vjeri, da nas pouči sunetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme i da poveća u našim srcima ljubav prema islamskim učenjacima, muhadisima, fekihima, mufessirima i svima njima i da nas spoji sa njima u dženetskim poslanstvima. Allahu Teala a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad, wa ala alihi wa sallam.